Pa u organizaciji opštinskog centra za razvoj sporta organizujemo školsko takmičenje u atletici opštinskom, na opštinskom nivou. Prisutno je 4 gradske škole, jedna škola iz Zazanje, imamo 2 srednje škole, ima dosta dece, dosta njih i trenira. Trenutno su takmičenje u toku, pa vidjet ćemo na kraju ko će pobediti ekipno, ko u pojedinačnoj konkurenciji, a okružno takmičenje se održava isto 3. ovde kod nas na stadionu, pa nadamo se da ćemo imati dobre rezultate kao i svake godine u atletici. Nikolović Jaro Ivan Muker, 7. razred. Evo sad si stigao prvi, kaži nam koja disciplina, na koliko si trčao? Trčao sam na 800 metra, duge staze. Vas troje samo? Pa nas troje dva dečaka i jedna devojčica. Se pripremao možda za ovo tako? Pa ja smo s nastavnikom smo dolazili na stadion. Tako, vežbe. Inače se ne baviš atletikom? Ne. Iva Semenjuk, 2007. godište, 4.2, HIM. Evo danas si se takmičila, kaži nam u kojoj disciplini i šta si uradila? Trčala sam 60 metara, bila sam prva, na početku sam bila druga, ali pa sam prestigla, pa sam bila prva. Se ti inače baviš atletiku? Da, već 5 godina. Ja sam Nina Stajić, 3. sam razred i idem u Hero Ivan Muker. Kaži nam, ti se takmičila u kojoj disciplini i koji si rezultat postigla? U bacanju vorteksu i bila sam prva. Kako je bila konkurencija kod tebe? Pa, bila, nije bila baš jaka, ali bila je dobra. Milica Milic, 3.2, osnovna škola Hera Radmila Šišković. Ti si se također danas takmičila, kaži u kojoj disciplini i koji rezultat si postigla? Takmičila sam se u skoku dalje i bila sam drugo mesto. Je li bilo teško? Pa, onako. Evo mi vidimo, ti imaš i dres, se baviš atletikom? Da, 2 godine. Atletski klub Jasenica već 6. godinu za redom pruža tehničku podršku Centru za razvoj sporta oko organizacije prvo opštinskog takmičenja u atletici za osnovne i srednje škole, a kasnije za okružno i međuokružno. Danas se okupio jedan broj dece, da kažem zadovoljavajući broj dece, mogu to i više i bolje da se organizuje. Deca koje treniraju u atletskom klubu postigli su danas zaista dobre rezultate. Pratio sam ih u skoku u dalj, u bacanju vorteksa i u trčanjima, tako da sam zadovoljan i nadam se da će na okružnom takmičenju 3. maja, koje će se takođe ovde održati na našem stadionu, postići još bolje rezultate i još bolje prepoznati kako svoje škole, tako i našu opštinu. Kao što sam malo pre rekao, 3. maja održat će se okružno takmičenje. Deca iz Smedera i Velike Pane će se takmičiti sa našom decom i nadam se da će i to takmičenje da protekne u najboljem redu.